U okviru međunarodnog projekta Zajedno ka srednjoj školi, 32 učenika i četvoro supervizora iz osnovne škole Vuk Karadžić boravit će narednih 15 dana u Švajcarskoj. Tamo će u dečjem selu učestvovati u radionicama po planu organizatora Fondacije Pestaloci. U pitanju je rad sa decom iz socijalnih i drugih ugroženih grupa. Njihova podrška bit će učenici koji su ostvarili izuzetne rezultate u nastavi i poznavanju engleskog jezika, rekla je direktorka osnovne škole Vuk Karadžić Vesna Vjorović. Projekat se realizuje 3 godine u našoj školi, koji je od međunarodnog značaja, a cilj tog projekta jeste da se učenici koji su pod rizikom iz osetljivih grupa, socijalnih i ostalih, grupa zbog određenih problema da ne ispadu iz obrazovnog sistema. Projekat se realizuje uspešno i kao nagradu za najbolje realizovani projekat u Srbiji, u kome učestvuju samo 10 škola od 69 koje su aplicirale, mi smo dobili najveće ocene i kao nagrada je ovo današnje putovanje, gde će učenici iz projekta, znači njih ima 15-oro, i učenika koji su dodatna podrška, što znači da učenici iz vršnjačkog tima, iz profesionalne orijentacije sa izuzetnim znanjem engleskog jezika i rezultatima pomagati i biti podrška svojim drugarima u Švajcarskoj. Osnovna škola Vuk Karadžić je jedna od 10 škola u Srbiji koje učestvuju u ovom projektu i zahvaljujući dobrim rezultatima u poslednjih nekoliko godina, učenici su dobili priliku da budu deo međunarodnih radionica koje će se odvijati na engleskom jeziku. Tamo ćemo sa još 20 i nešto škola, ne znam tačnu brojku, učestvovati u svim aktivnostima po evropskim standardima gde će se raditi edukativne radionice uz naravno njihove voditelje, rekreatore, trenere koji su obučavani za takvu jednu aktivnost i naravno sa svim tim znanjem, novim iskustvima vraćamo se ovde i nastavljamo još 3 godine, znači učešće u projektu. Ono što je isto značajno jeste da se istakne da ćemo mi biti kao počastvovani gosti na međunarodnom izlaganju Pestaloci ući u publikaciju COP-a, znači Centra za obrazovnu politiku, kao primer dobre prakse. Ono što nas čini tako uspešnih jeste da učenici u prethodne 3 godine koji sada pohađaju srednju školu, znači prvu, drugu i treću godinu srednje škole u Pomoravskom okrugu, o njima pričamo, su u obrazovnom sistemu ostali, osim jednog učenika koji je naravno iz određenih razloga napustio školu. Ostali su znači svi tu i ono što je uspeh svih nas, mi to pratimo kao i fondacija koja i dalje ulaže znači svojim sredstvima, da ovaj učenik dobije svoju kvalifikaciju, svoje zanimanje buduće, da stekne to srednje obrazovanje, tako da mi zbog svih tih uspešnih aktivnosti koje smo radili sa učenicima u protekla 3 perioda smo sada nagrađeni. Vukovci će u Švajcarskoj boraviti 15 dana i direktor Kavjorović očekuje da znanje stečeno na tim radionicama bude primenjeno u nastavi.